Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala hadhihi al-umma azizatan bi-imaniha, qawiyatan bi-islamiha, walillahi al-izzatu walirasulihi walil-mu'mine walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Alhamdulillah alladhi ja'alana khayra ummatin ukhrijat lin-nas nad'u ila al-khayr ونأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونعين على الحق ونبطل الباطل وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق الجهاد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Braćo i sestre u islamu, tema naše današnje hudbe je mu'mini su inša Allah pobjednici. Na zadatu temu govorim u vremenu u kojem muslimani bezrazložno poginju svoje glave pred dušmanima koji u svojoj aroganciji prelaze svaku mjeru i koji u svojoj borbi protiv islama i muslimana ne biraju sredstva. A onaj ko želi veličinu, neka zna da veličina nije kod ljudi, već kod uzvišenog gospodara, kao što stoji u prvom dijelu 10. ajeta sure Fatir. Jeste li bila? Man kane yuridu l'izzata, falillahi l'izzatu džami'a. Ako neko želi veličinu, pa u Allaha je sva veličina. Allah subhanahu wa ta'ala nam u 139. ajetu sure Alu Imran zabranjuje da gubimo odlučnost i da se žalostimo ako smo istinski vjernici, pa nas podučava istidubillah, vela tahinu, vela tahzanu, va antumul a'launa in kuntum mu'minil, i ne gubite hrabrost i ne žalostite se, vi ćete pobjediti ako budete u istinu pravi mu'mini. U citiranom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala obećava, a on ispunjava svoje obećanja, da će istinski mu'mini biti nadmoćni u odnosu na druge ljude, a ta nadmoć odnosi se ne samo na ahiretu, već i na dunjaluku. Islam odbija slabost i poniženje svojih pripadnika i u isto vrijeme traži da budemo dostojanstveni, da izgrađujemo kod nas poštovanje prema drugim ljudima, ali i samo poštovanje, da budemo odvažni, odlučni i da budemo hrabri. Kaže Allah dželešanuhu u drugom dijelu 8. ajeta sure El Munafikun, stidu billah, velillahi l'izzatu, veli rasulihi, velil mu'minina, velakinna l'munafiqina la ja'lamun, a snaga je samo u Allaha i poslanika njegova i u vjernika, a dvoličnjaci neće nikako da znaju. Omer ibn al-Hattab, radijallahu anhu, drugi halifa hulefa i rašidina, je u Kuds išao sa svojim slugom, a na raspolaganju su imali samo jednog konja kojeg su jahali naizmjenično. Na ulazu u Kuds red je došao na njegovog pratioca slugu, tako da je halifa Omer ibn al-Hattab, radijallahu anhu, u Kuds ušao vodeći konja na kojem je jahao njegov sluga. Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu je u svojim rukama držao svoju obuću koju je morao skinuti jer je prošao kroz jednu močvaru, a ušao je u ogrtaču koji je na sebi imao 17 zakrpa. Kada je patrijarh Sofronije vidio taj prizor, kazao je: vaša će država ostati vječno, jer nepravedna vlast traje nekoliko trenutaka, a pravedna vlast će ostati do sudnjeg dana. Ali kada je Ebu Ubejde, radijallahu anhu, vjerni ashab poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, toga dana u Kudsu vidio Omera ibn al-Hattaba, radijallahu anhu, u kakvom je stanju ušao u Kuds, prišao mu je i rekao mu tihim glasom: čemu ovo, vođo pravovjerni? Zar ovo nije tvoj dan i zar ne bi trebao da se pojaviš pred stanovnicima Kudsa u punom sjaju?
Ne priliči halifi da u tako oskudnoj odjeći i sa obućom u rukama i sa zakrpama na svome ogrtaču uđe u Kuds i da primi ključeve grada. Tada ga je halifa udario po prsima i kazao: da mi je to neko drugi rekao, Ebu Ubejde, ne bi me začudilo, ali čudi me to od tebe. Ti znaš da ste bili poniženi i prezreni i bili ste slabi, pa vas je Allah uzvisio islamom, i tako mi Allaha, kad god budete tražili ponos mimo islama, Allah će vas poniziti. Dobronamjeran insan se pita kuda vodi ovaj opasni virus islamofobije, čemu toliki strahovi i mržnje i zašto se ulažu tolika materijalna dobra da bi se od Allahovog puta odvraćalo. A odgovor ćemo naći u 36. ajetu sure Al-Anfal, gdje nas gospodar svjetova uči, jeste bila: innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun. U istinu kafiri troše imanja svoja da bi od Allahovog puta odvraćali. Oni će ih sigurno utrošiti, zatim će zbog toga što su utrošili žaliti i na kraju će biti pobjeđeni. Koliko neprijatelji islama ulažu u odvraćanju od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere i koliko se truda ulaže da se ugasi Allahovo svjetlo. Koliko je samo elektronskih i printanih medija u jednom safu protiv islama i muslimana. A koliko je dušmana bilo i koliko ih ima u borbi protiv nas Bošnjaka, a neki od nas, uprko svemu tome, još uvijek imamo potrebu da se dodvoravamo drugima, da se izvinjavamo i da im se pravdamo. Nećemo da našom domovinom, Bosnom i Hercegovinom, mi Bošnjaci hodamo pogetih glava i nećemo da se dušmanima izvinjavamo i da slušamo njihove isprazne priče o multikulturi i toleranciji dok nas kontinuirano ubijaju i uništavaju, a mi Bošnjaci stoljećima živimo u miru i toleranciji i to nas opet nije amnestiralo od stravičnih genocida i zločina koje su dušmani činili nad nama. Nakon ubistva i spaljivanja dva bratunačka dječaka, braće Hajrudina i Nurdina Omića, koji su kada su ubijeni rukama srpskih zločinaca imali samo 9 i 11 godina, a prije 4 godine su im u jednom tabutu u šehidskom mezarju Veljanci u Bratuncu ukopane u kabur samo 3 koščice, nema nam pravo niko govoriti o civilizaciji i moralu. Nećemo da slušamo i čitamo laži korumpiranih medija i političara i nećemo da pratimo oslobađajuće presude zločincima i kriminalcima od strane takozvanih sudija i nećemo da se osjećamo u svojoj domovini kao manjina i kao da nemamo pravo glasa. Trebalo bi da naše vođe, kada se pojave, da drugi moraju da šute, a kada naši predstavnici nešto kažu, da se toga i drže. Kao što je nas je učio naš rahmetli predsjednik Alija Izetbegović, koji je sve političare u Bosni i Hercegovini trebao da nauči da se i u politici može biti moralno, bez obzira što je politika prljav posao. Hoćemo da nas predstavljaju oni koji se boje Allaha, jer i onda kada su uslovno rečeno sami, oni će i tada štititi interese nas, naše domovine i našeg naroda. Hoćemo da prednost u zapošljavanju imaju oni kod kojih ne radi niko u njihovoj kući, a da se ne zapošljavamo po rodbinskim i tazbinskim linijama. Hoćemo da nas u diplomatiji predstavljaju oni koji imaju poštovanje prema izmasakriranom narodu i hoćemo da vlasnici firmi ne zloupotrebljavaju socijalnu krizu i da radnicima umjesto zarađene plate ne daju sadaku. Hoćemo da naša braća iz islamskog svijeta ulažu novac u našu domovinu
i da dobit pošteno dijele sa radnicima, a ne da ekstra profit iznose izvan domovine, a radnici ostaju samo sa mrvicama. Hoćemo da su nam čiste avlije mnogo čišće nego što su danas ulice i naša naselja. Trebalo bi Bošnjaci da dođu do tog nivoa da znamo potrebe naših komšija i džematlija, da ne dozvolimo da neko od naših Bošnjaka, pa i ne Bošnjaka koji se nalaze u našem komšiluku, ne smiju da rove po kontejnerima u potrazi za koricom hljeba dok se mi prejedamo. Hoćemo da uzor Bošnjacima budu njihove čestite majke i nene i dede i naši očevi. Hoćemo da naša djeca budu prvaci na svjetskim takmičenjima i da prednjače u svakom dobru i hoćemo da u našoj domovini Bosni i Hercegovini nema nemorala i golotinje i da naši džemati budu bez harama i hoćemo da se volimo u ime uzvišenog gospodara, da se pomažemo kao istinska braća i da se pripremamo za kijamet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas u hadisu koji bilježi ima Muslim uči. An Thauban radijallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem qal: Inna Allaha zawa li al-ardha fara'aytu masharikaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha wa utiitu al-kanzayn al-ahmar wal-abyad fa inni sa'altu rabbi li ummati alla yuhlikaha bi sanatin 'amma فَأَلَّا يُسَلِّطَ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ سِوَى أَنْفُسِهِمْ فَيَسْتَبِيحَ بَيْضَتَهُمْ وَإِنَّ رَبِّي قَالَ يَا مُحَمَّدْ إِنِّي إِذَا قَضَيْتُ قَضَاءً فَإِنَّهُ لَا يُرَدْ وَإِنِّي أَعْطَيْتُكَ لِأُمَّتِكَ أَلَّا أُهْلِكَهُمْ بِسَنَةٍ عَامَّةٍ فَأَلَّا أُسَلِّطَ عَلَيْهِمْ عَدُوًّا مِنْ سِوَى أَنْفُسِهِمْ يَسْتَبِيحُ بَيْضَتَهُمْ وَلَوْ اجْتَمَعَ عَلَيْهِمْ مِنْ أَقْطَارِهَا أَوْ قَالَ min bejni aktariha hatta jakune ba'duhum juhliku ba'da ve jesbi ba'duhum ba'da. Prenosi Theuban radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem kazao: Allah mi je sastavio zemlju pa sam vidio njen istok i zapad i moj ummet će doći dotlije dokle sam god ja vidio. Date su mi dvije riznice, bijela i crvena. Molio sam svoga gospodara da ne uništi moj ummet glađu i da moj ummet ne uništi sa neprijateljem koji će ih poniziti. Gospodar mi je rekao: o Muhammede, ja sam dao odredbu i ona se ne može promijeniti. Odredio sam da tvoj ummet neće biti uništen glađu i da ga neće uništiti neprijatelji, pa makar se oni udružili sa raznih strana svijeta, sve dok jedni druge ne budete uništavali i dok jedni drugima zlo ne budete činili. A obećanje gospodara svjetova je istinito i ono se nikada neće dovesti u pitanje. Muslimani su dužni da u svakoj životnoj situaciji čuvaju svoje dostojanstvo, da ne dovode u pitanje svoj ponos i da ne dozvole sebi i drugim muslimanima ni najmanje poniženje. I zato uzdignimo naše glave, budimo časni, ponosni i moralni, stalno se trudimo da pružimo maksimum svoga napora na putu uzdizanja Allahove subhanahu wa ta'ala riječi i čuvajmo našu i čast drugih muslimana. Allah učvrsti nas na putu Islama, učini nas od onih sa kojima si ti zadovoljan i nemoj nas iskušati sa onim što ne možemo podnijeti. Pomozi našoj ugroženoj braći i sestrama, ma gdje bili, a posebno onima u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Mijanmaru, Kini, Jemenu, Libiji, Egiptu i manjem BH entitetu. Sačuvaj nas od zla tvojih i naših neprijatelja, spletke neprijatelja, ummeta i naše domovine, vrati na njih i zabavi ih njima samima. Smiluj se našim umrlim roditeljima i našim dobrim precima koji su na nas prenijeli svjetlo dina, uputi našu djecu i potomke i učini prvacima ummeta, boljim čuvarima dina i domovine od nas i radostima naših očiju i srca na ovom i na budućem svijetu. Budi nam milostiv na sudnjem danu i počasti nas u džennetu društvom poslanika, iskrenih šehida i dobrih ljudi. Inna dina inda Allahi.